Sve vas srdačno pozdravljam i želim da se svi ovdje u Petnici osjećate kao u svom domu, jer gdje god su demokrate, tu se jednostavno osjeća toplina, osjeća zajedništvo, sloboda za sve poštene, čestite i hrabre i slobodomisleće građane. I ovih dana je aktuelna priča o manjinskoj vladi od strane aktera iste, čije formiranje najavljuju po ko zna koji put do kraja svake naredne sedmice. Ali gle čuda, nikako da je formiraju, nikako da shvate da je Dubai koalicija unaprijed osuđena na propast zato što je nastala na temeljima trulih kompromisa. Zato što je nastala na temeljima trulih kompromisa, korupcije, izdaje i prodaje izborne volje građana od 30. augusta 2020. godine. Nakon svih ovih dešavanja u prethodnom periodu, ono što je svima postalo jasno jeste da bez demokrata se ne može napraviti ni jedna stabilna proevropska vlada. Dokaz tome je svakodnevna podrška koju dobijamo od strane naših građana širom Crne Gore i ona je pokazatelj da je ideja demokratske Crne Gore superiorna, a to je ideja pristojne, građanske, pomirene, ekonomski stabilne i socijalno pravedne Crne Gore.